Ja bih volio da zaokružim otprilike kroz tri neka savjeta koja sam pripremio za vas na samom ulasku u mjesec Ramazan, jer mislim da je važno da preciziramo stvari. Hvala Allahu, rekao sam, radujmo se tome. Budimo svjesni da je smisao Ramazana u tome da osjetimo da nam je Allah Dželšanu u blizu. Ali evo, neki praktični savjet koji mogu da nam možda ulazak u Mubarek mjesec Ramazan malo olakšaju i uljepšaju, koliko je to moguće. Prva stvar, uđimo u mjesec Ramazan sa dovom, braćo i sestre. Uću Ramazan. Nemoj da misliš da možeš promijeniti nešto u svom životu, a da te Allah na tom putu ne pomogne. Ijake na'buduva, ijake nesta'in. Svaki dan učimo, koliko u to vjerujemo. Samo tebe obožavam. Allahu, da bi tebe mogu obožavati, ti mi moraš pomoći. Allahu, daj mi snage da redovno obavljam namaz. Allahu, daj mi snage da se pokrijem ovom Ramazanu. Allahu, daj mi snage da više ne idem u kladioncu. Allahu, daj mi snage da budem dobar prema svojim roditeljima. Allahu, daj mi snage da zavolim Kur'an, da naučim Kur'an i da se svakodnevno družim s Kur'anom. Allahu, daj mi snage da budem strpljiv, da budem saburli insan. Allahu, daj mi snage da dobro radim, a ne grijeh da činim. Pripremiš svoje dove i kažeš: Allahu, dragi, pomozi mi u Ramazanu. Predaj se svome gospodaru. Priđi Allahu Dželšanu. Kaže: Allah, ja sam zaista blizu. Allah će se odazvati, pitanje, kucamo na vrata njegove milosti. Zato ući u Ramazan sa dovom. Znate, kad je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao Muaz ibn Džebelu: nemoj da ti prođe namaz, a da ne kažeš: Allahumme e'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetike. Kad završiš s namazom, reci: Allahu moj, pomozi me da ti se sjećam, da te spominjem, da ti lijepo ibadet činim i da se zahvaljujem. Nije mu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: ma ti si moj ashab, šta će tebi dova? Su će ashabu dova. Hej, ashab, ne treba njem dova. Nego uči Resulullah ashaba najljepšoj dovi, nakon svakog namaza, da bi tebe mene podučio da ne možeš ustrajati na putu dobra bez da moliš Allaha Dželešanu. Zato prvo uđu Ramazan sa dovom, pripremite svoje dove. Znate s koji vas problem uči, znate šta deverate, znate u kom pravcu idu vaši problemi, stremljenja i želje. Svako ima svoj hal. Pripremaj to i u Ramazanu. U Ramazanu uči te dove. Moli Allah da te pomogne na putu dobra, da se ostvari nešto što želiš, da udaljiš se od nekoga grijeha, da popraviš odnos sa nekim ljudima, da Allah olakša ummetu i slava. Ali uči dovu. I pogotovo na seždi, kao što ovaj namaz, ovaj hadis nam govori. Probaj na seždi tu. Kazao sam puno puta, mnogi su mu ljudi kazali: Hafiz, ovo pali, ovo radi. Ali nije poenta u tome da je to neko ti rekao, nego poenta je srca koje je ubijeđeno u to. Ima ljudi koji će raditi to, a neće im gospodar primiti. Nemoj se podići sa seđde, pogotovo dobrovoljni namaz, neka na fila u gluho doba noći, pred zoru, Ramazan dolazi, budni će te većinom biti. Nemoj da se podigneš sa seđde, nemoj da digneš glavu sa seđde, dok ne kažeš Allahu sve što te muči. Sve što te muči, sve svoje brige, problem, Allahu iznesi. Dakle, s dovom uću Ramazan. S dovom, šta želim od Ramazana? On donosi darove. Koje darove hoću Ramazan da ostavi kod mene? Prva stvar. Druga stvar, braću i sestre. Srce je najvrednije što imam u našem životu. Srce. Jer srce je to koje mi pred Allaha donosimo. Srce ima ulaze koje mi, ako ne čuvamo, možemo lako da ga zaprljamo. Isto kao što gledate ovaj mešćid ovdje. Ako ne zatvoriš prozor kad je neka pješčana, da kažemo, luja, šta se može desiti? Pa uđe taj pjesak, uđe prljavština kroz prozore. Koji su prozor našeg srca? Oko, uši i naš jezik. U Ramazanu posebno, čuvaj oči svoje. Ljeto dolazi, grijeha će puno da bude. Čuvaj oči svoje. Čuvaj uši svoje od besmislene priče, od ogovaranja, od gibeta, od nemimeta, od stvari koji koristi nema. Čuvaj jezik svoj od toga da kaže riječi kojima Allah Dželšan nije zadovoljan. Bori se sa svojim očima, sa svojim jezikom, sa svojim ušima u Ramazanu. Srce ćeš svoje sačuvati. Ali nemoj da misliš da će srce sačuvano biti, a ti prozore nisi zatvorio. Zatvori prozore. Zato što, braćo i sestre, mladići, djevojke, Allah je tvoje i moje oči, tvoje i moje uši i naš jezik stvorio, znate zašto? Pa da bi gledao u njega uzvišenog na sudnjem danu. Da bi čuo njegov selam i da bi na njegov selam mogao da kažeš: Allahumme ente selam. Allahu, ti si onaj koji je selam. Zamisli takvu ti počast Allah pripremio i da prljamo prozore našeg srca sa besmislenim stvarima. Druga stvar, dakle, zadatak, borba sa samim sobom. I treća stvar, odredi sebi u svom planu. Proći ću minimalno, svako zna svoj hal. Neko je tek ušao u Kur'an, neko vješto čita. Kažeš: minimalno jedan džuz Kur'ana. Pa ako danas ne stignem džuz, sutra ću, ako Bog da, dva.
Hoću svaku noć na teraviju. Oni koji su mlađi, koji su onako snaži, alhamdulillah, mogu da odu da se, gdje se klanja teravija sa hatmu. Evo, hvala Allahu i mladići, djevojke iz našeg tabačkog mešćida, ovaj Ramazan će opet da izmete oko ove teravije koja se hatmu klanja na Fakultetu islamskih nauka. Prelijep je hal tu, braćo i sestre. A zadaš se, hoću tu džuz dnevno, hoću da obavim koliko, tri namaza u džematu, dva, pet, svako zna svoj hal, svoje obaveze. Hoću da uradim to, toliko sadake da podijelim i da se boriš, da se boriš, da osjetiš prisutnost u namazu, da razmišljaš o svom halu i kad vidiš da se nešto propustio, da se vratiš na to. Jer znate, prvi dan će biti teško, drugi dan teško, treći, deseti, ali Allah dželešanu će one koji se bori na njegovom putu pomoći, oni obeću. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Allahu obećanje. Prije će se nebesa i zemlja rasijepiti nego što će Allah obećanje iznevjeriti. Oni koji se bore radi nas, kaže Allah, mi ćemo i našim putema voditi. I ta borba ne znači da ćeš ti u Ramazanu uspjeti. Ali ovaj Ramazan je prilika da kreniš. Možda će ti tek za 10 Ramazana Allah dat snagu da taj grijeh ostaviš. Možda tek za 20 Ramazana uspiješ da uradiš nešto što si sad u ovom Ramazanu počeo da moliš Allah. Ali pojenta da kreneš tim putem i da nikad ne odustaješ. A Ramazan je idealno vrijeme kad treba tako Allahu da priđem. I zato, braćo i sestre, ramazanski taj plan, neki okvir, ne na način da se opteretite, ali na način da znamo šta želimo. Ući u Ramazan sa dovom, čuvati svoje organe i napraviti ramazanski plan. Znati šta hoćemo i biti prisutnog srca u onome što budemo radili. U namazu, u teraviji, u ibadetu, u zikru. Jer zapamte, braćo i sestre, mladići, devojke, kaže Resulullah sallallahu alaihi sallam, Allahu ne treba da ostaviš ranu i piće ako nećeš ostaviti lažan govor i rad po njemu. Smisao Ramazana i posta jeste da doživimo duhovnu promjenu iznutra. A nema ga među nama ko nešto nema da popravi. I ovaj koji vam govori milion mahana ima. Ali poenta da na tom putu nikad ne stanemo. Do dana, do trenutka, dok ne dođemo pred Allaha, a onama ko Bog da grijeh oprostio zato što smo se trudili da ustrajemo na putu dobra, na putu Islama. Molim Allah da nas na tom putu, ako Bog da pomogne, molim gospodar da nam olakša i da dočekamo hajli mubarak mjesec Ramazana.